Prije 10 godina počela je realizacija projekta Slanih jezera, a na ideju načelnika općine Tuzla Jasmina Imamovića. Malo ko je vjerovao u ideju o slanim jezerima u gradu na zrnu soli. Međutim, načelnik je bio istrajan i uspio je ideju pretočiti u stvarnost. A ta stvarnost danas se zove svjetska atrakcija, što potvrđuju i nagrade koje su u prethodnim godinama stigle na adresu Panonike i općine Tuzla. Moja ideja jeste nastala u želji da se ljudima u Tuzli nešto istinski lijepo desi, ali da se riješe krupni ekološki problemi izlijevanja vode sa padine Trnovac i Pinge na sjevernu Sovrčanicu. I evo, 10 godina je trajalo ostvarenje naše vizije, jer moja prvobitna vizija je bila površina slane vode od 21.000 metara kvadratnih. Sa prvim jezerom smo imali toliko novca da smo napravili samo 11, ali evo, sada imamo veću površinu slane vode u ta naša tri jezera i bazenima sa slapovima od 21.000 metara kvadratnih. Sada je to kompleks koji ima oko 6 hektara, sada je to jedna duga plaža, jedan veliki kompleks i jedan ozbiljni turistički projekat kojeg je prepoznala i organizacija Ujedinjenih naroda. Za projekat Slanih jezera općina Tuzla i načelnik općine Jasmin Imamović dobitnici su mnogobrojnih domaćih i međunarodnih priznanja i nagrada, među kojima izdvajamo 2005. godine nagrada Kraljica Katarina za Slano jezero kao najbolji ekološki projekat, 2006. godine Bikon status općini Tuzla za najbolje rezultate u Bosni i Hercegovini u oblasti lokalnog ekonomskog razvoja, 2006. godine Zlatna ugostiteljska kruna općini Tuzla za projekat Stojeničko naselje na Panonskom jezeru, 2007. godine Zlatna turistička ruža općini Tuzla za razvoj i promociju turizma u Bosni i Hercegovini, 2009. godine Bikon status općini Tuzla kao najuspješnijoj općini u Bosni i Hercegovini u oblasti turistički potencijali u funkciji lokalnog razvoja. Tokom svog postojanja Panonska jezera posjetilo je više od 2,5 miliona posjetitelja, a zanimljiva je činjenica da je otvaranju prvog jezera prisustvovalo 25.000 ljudi. Na Panonska jezera danas dolaze građani iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, regiona, ali i svijeta. Kompleks je zamišljen u viziji turističke atrakcije našeg grada i jednog od glavnih pokretača razvoja turističke privrede naše općine i kantona, sa politikom cijena koji će omogućiti korištenje usluga kompleksa širokoj populaciji građana. Izgradnjom kompleksa Panonskih jezera je urbano definisan i oplemenjen prostor koji je decenijama predstavljao ekološki problem grada. Realiziran je jedan vrhunski ekološki projekat, te je neosporna činjenica da je na osnovu dosadašnjih posjeta i rezultata rada, dakle posjeta od oko 2,5 miliona gostiju, broj prodanih ulaznica oko 2.300.000, kompleks Panonske jezera je jedan od najznačajnijih razvojnih projekata našeg grada. Pa eto, meni ovo treći put da dolazim. Ekstra je, sviđa mi se. Svaki put nešto novo i novo. Pa znate šta, ja imam i vikendicu na moru, ali nekad sam išla svake godine po 2 mjeseca, a sad uopšte 2 godine ne idem na more. Sad sam tu, ne živim više ovdje, inače sam Tuzlanka. Ali kad dođem, provedem vrijeme ovdje i dolazim svaki dan. Sad trenutno sam povrijedila ruku i jako, jako mi pomaže ovo. Ovo mi je drugi put da dolazim ovdje i jako je lijepo mjesto. Tu dolazim sa svojim prijateljicama, inače sam iz Travnika. Bosance znaju svi i mnogi dolaze i sutra mi dolaze prijatelji koji žive tamo sa mnom u istom smo gradu u Norveškoj. Ali su inače iz Mostara i dolaze mi ovdje u posjetu pa će biti kod mene 1 sedmicu. Načelnik općine Tuzla Jasmin Imamović povodom 10. godišnjice javno-komunalnog preduzeća Panonika dobio je nagradu za inovativnost ideje izgradnje slanih jezera u Tuzli. Uz brojna priznanja za turizam i ekonomski razvoj, nagrada mu itekako znači, posebno jer je dobio na domaćem terenu. Teško je biti prorok u svome selu, stara je latinska izreka. U stvari, ono što je najveća nagrada jeste nagrada UN-a našem gradu za kompleks slanih jezera. Najveća turistička svjetska UN-ova organizacija VTO
dodijela nam je drugu nagradu na svijetu. Radi se dakle o svjetskoj atrakciji. I nagrada nosi simbolično ime Odisej, koji je prošao puno, jeli, preko trnja do zvijezda, pa i mi smo u proteklih 10 godina ovim kompleksom riješili mnoge ekonomske probleme. U okviru jubileja 10. godišnjice ovog preduzeća održavaju se koncerti nekoliko bendova. Vrata Panonskih jezera bit će otvorena za posjetioce do 21 sat uz uobičajenu cijenu ulaza.